i prava prilika da uručimo i dve vojne spomen medalje radnicima Centra Ministarstva odbrane Pirot koji su u proteklim godinama imali značajan i zapažen doprinos i dali značajan i zapažen doprinos afirmaciji centra, savjesno obavljajući svoje zadatke i poslove. Najpre pozivam gospođu Ivanku Petrov da primi vojno priznanje. Ovo je vojna spomen medalja za učešće u borbenim dejstvima na teritoriji Savezne Republike Jugoslavije, a na osnovu ovlašćenja ministra danas mi je, kažu, posebno zadovoljstvo da je to priznanje i uručim. Čestitam. Ovako. Inače, rezak je u fiziku. I predsjednik još malo. Dobro. I pozivam gospođu Irenu Kovačević. Sve ovo što sam rekao o Ivanki, važi i za Irenu. Čestitam i vama, Irena. Evo ovako. Irenica.